Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Policijske uprave u Jagodini su tokom oktobra 2023. godine održali povoljno stanje bezbednosti na teritoriji Pomoravskog okruga, navodi se u saopštenju Jagodinske policije. U tom periodu smanjen je broj krivičnih dela u odnosu na isti period prethodne godine. Stanje u oblasti javnog reda i mira je stabilno, dok je u oblasti saobraćaja evidentiran manji broj saobraćajnih nezgoda, ali je više lica smrtno stradalo u saobraćajnim nezgodama. Na području policijske uprave u Jagodini tokom oktobra evidentirano je 112 krivičnih dela, što je za 18 manje nego u istom periodu prethodne godine. Smanjen je i broj krivičnih dela sa nepoznatim učiniocem sa 58 na 42, od kojih je rasvetljeno 26 krivičnih dela i ostvaren je procenat rasvetljavanja od 61,9%. Od ukupnog broja krivičnih dela izvršenih na teritoriji policijske uprave u Jagodini, najveći broj dela je iz oblasti opšteg kriminala 98, zatim privrednog kriminala 7, ekološkog kriminala 6 i jedno krivično delo iz oblasti visokotehnološkog kriminala. U oktobru evidentirano je jedno krivično delo teško ubistvo. Policijski službenici policijske stanice u Paraćinu uhapsili su 73-godišnjeg muškarca koji je, kako se sumnja, nožem u porodičnoj kući usmrtio 71-godišnju suprugu. Tokom oktobra pripadnici policijske uprave u Jagodini realizovali su dve veće zaplene opojnih droga i jednu zaplenu rezanog duvana. U cilju veće bezbednosti učenika i zaposlenih u školama, od početka školske godine u svakoj školi na teritoriji Pomoravlja prisutan je policijski službenik i to pre, za vreme i nakon izvođenja nastave. U toku je i projekat Zajedno i bezbedno kroz djetinstvo, koji se od 1. septembra u saradnji sa Ministarstvom prosvete sprovodi u osnovnim školama. Saobraćajna policija je u oktobru sprovela 5 akcija pojačane kontrole saobraćaja na teritoriji Pomoravlja. U oktobru ove godine dogodilo se 27 saobraćajnih nezgoda, u kojima su poginule 4 osobe, a 37 je povređeno. U istom mesecu prethodne godine, u 29 saobraćajnih nezgoda, poginule su 2, a povređene 42 osobe. Policijska uprava u Jagodini će i u narednom periodu nastojati da održi stabilno stanje bezbednosti i očuva ličnu i imovinsku sigurnost svih građana.